mislim da ne treba glavu, koji šanse iskoristili, nismo iskoristili. Ja mislim da bi njihovi navijači zviždali, međutim, oni koji su dali gol i navijači, možda on tekst onda preuzeli. Oni, kad smo mi primili, gol su preuzeli. Igru i navijač i sve živi. Tako je to bilo. Naprijed je po meni igrao veoma konfuzno, loše, mislim da niko oni nije znao šta hoće u stvari. Oni njihovi navijači su rekli pa je ovo taj tim koji bori se za prvo mjesto. A bilo je suprotni moment kad smo gostovali, kad kaže pa to je ako ovaj tim više nije prvak i kako ne bježe više bodova. Kod da šest stručnog štaba, odnosno Omer i Franković nije bio petak na ceni. Je trebao